Bošnjaci muslimani vjeruju sva svojstva s kojima se uzvišeni Allah dželešanu opisao u časnoj knjizi Kur'anu i s kojima ga je opisao njegov vjerovjesnik Muhammed a.s. u vjerodostojnim hadisima. Uz ovo, Bošnjaci muslimani slijedeći maturidijski akajd smatraju da je svaki čovjek, bez obzira došla do njega Božja objava ili ne, dužan da koristeći zdrav razum spozna Boga uzvišenog Allaha dželešanu i neka njegova svojstva. Ovih svojstava prema islamskim učenjacima ima 14. U ranijim videima mi smo spomenuli 4 od ovih 14 svojstava, a to su da Bog postoji vudžud, da je Bog jedan vadanijet, da je Bog oduvijek kidem i da je Bog zauvijek beka. Danas ćemo spomenuti i 5. svojstvo do kojeg čovjek može doći koristeći zdrav razum, a to je da Bog nije ničemu sličan, kako se to u našim ilmihalima naziva muhalefetun il havadisi. Dakle, Bog nije ničemu sličan, niti je nešto od onoga što je uzvišeni Allah dželešanu stvorio slično njemu. To je zbog toga što je sve mimo Allaha dželešanuhu postalo. Pa ako bi nešto ili neko bio sličan Bogu, to bi značilo da ni to ili taj nije postao. A vidjeli smo ranije da je samo jedan jedini Bog oduvijek. Dakle, nema ništa drugo mimo njega što je oduvijek, ni ništa drugo mimo njega što je zavijek. Dakle, to je svojstvo božanstvenosti. Ili, ako bi Bog bio nečemu stvorenom sličan, to bi značilo poricanje njegove božanstvenosti, jer dvoje sličnih podrazumijeva da sve što se odnosi na jedno, da se odnosi i na drugu. Iz toga bi proisticalo da je Bog oduvijek i da je postao, a to je nemoguće jer je protivriječno jedno drugo. Dakle, Bog nije ničemu sličan i nemoguće je da uzvišeni Allah dželešanuhu bude nečemu sličan, to zdrav razum ne prihvata, niti da nešto bude slično uzvišenom Allahu dželešanu. To je u Kur'anu naravno spomenuto. Uzvišeni Allah dželešanu u suri Šura u 11. ajetu kaže: "Lejse kemitlihi šej'un wa huwa as-sami'ul basir." Njemu ništa nije slično, ili kako neki prevodioci prevode, niko nije kao on sve čuje i sve vidi. Dakle, ništa nije slično uzvišenom Allahu dželešanu. U vjerodostojnim hadisima se spominje, i ovdje ćemo spomenuti jedan od tih hadisa koji zapravo mogu na neki način čovjeka da zbune kada ih pročita, ako ne razumije njihovo značenje. Taj hadis bilježi ga Buharija i drugi muhadisi, a to je da je vjerovjesnik a.s. kazao da je Allah stvorio Adema a.s. na svoju sliku. Ili po nekom drugom tumačenju, nekim drugim prevodiocima ovoga hadisa stoji ala sureti, dakle na njegovu sliku, misli se na sliku Ademu a.s. Pa ćemo sada malo ovo pojasniti. Dakle, šta znači ovo da je Allah dželešanu stvorio Adema? Prvo, ako se to ovo Allah sureti odnosi na Allaha dželešanu. Dakle, na sliku Allaha dželešanu, ako bi neko to tako doslovno čitao. Niko od islamskih učenjaka, dakle, ovaj hadis nije razumijevao u doslovnom smislu. Dakle, da se to odnosi da je Adem a.s. stvoren na sliku uzvišenog Allaha dželešanu. To su islamski učenjaci kategorično odbijali zbog toga što se na takvo tumačenje ili razumijevanje ovoga hadisa direktno protivi, dakle, kuranskom slovu ajeta kojeg smo malo prije citirali, gdje Allah dželešanu kaže lejse ke mislihi šej. Dakle, ništa nije kao on, niko nije kao on, ništa njemu ne sliči. Čak jedan od poznatih muhadisa islamskih učenjaka Ibn Hibban je smatrao da onaj koji smatra doslovno da je Allah dželešanu stvorio Adema na svoju sliku, da je nevjernik, jer poriče ajete u kojima se govori suprotno, odnosno da ništa nije slično uzvišenom Allahu dželešanu. Kako su onda islamski učenjaci protumačili ovo da je Allah dželešanu stvorio Adema na svoju sliku? Oni su kazali da je zapravo time se željelo, dakle ovim iskazom da se je željelo kazati na počast koju je uzvišeni Allah dželešanu ukazao Ademu a.s. kojeg je on stvorio. I kao da se je htjelo reći, kažu islamski učenjaci, dakle da je ta počast koju je Allah dželešanu ukazao Ademu a.s. velika i da je Adem a.s. krunsko biće koje je uzvišeni Allah dželešanuhu stvorio. I ta počast se može pročitati iz drugih ajeta iz časnog Kur'ana, gdje se recimo kada Allah dželešanuhu govori o devi koja je data Salihu a.s. kao muđiza, govori
govori se o ovoj devi, kaže se sintagma nakatullah, Božija deva. Ili za Kjabu u Meki kaže se Bejtullah, Božji hram. Ili za Isa alejselama u Kur'anu se kaže Abdullah, Božji rob. Sad na isti način na koji se željelo kazati, istaći zapravo razlika ili prednost koja je ukazana Salihu alejselam odnosu na devi, odnosu na druge deve, pa kroz ovu sintagmu nakatullah, Božja deva. Isto tako kao što se želi kazati na prednost koju ima Kjaba kao Božja kuća, dakle ovom sintagmom Božja kuća, ne stvarno kao kuća u kojoj stanuje Bog, nego Božja kuća u smislu da je to najvrijedniji Božji hram na zemlji i ovo, dakle, počast koja je data Isau alejselam i drugim Božjim poslanicima kroz ovu sintagmu Abdullah, Božji rob, samo Božji rob, onaj rob koji je uzvišenog Allaha dželešanu jedinog obožava. Na taj način zapravo treba razumijevati ovu sintagmu da je Allah dželešanu stvorio Adema alejselam na sliku svoju. Ako uzmemo ovo drugo tumačenje, da je Allah dželešanu stvorio Adema na njegovu, Ademu alejselam sliku, onda to islamski učenjaci kažu zapravo da je to vrlo lako protumačiti. Naime, Allah dželešanu je stvorio Adema kao zrelu osobu i stvorio ga je u njegovom suretu kako bi bio da je zrela osoba. Dakle, Adem alejselam nije bio u suretu fetusa, nije bio malo dojenče, nije bio dijete, nije bio mladić, nego ga je Allah dželešanu stvorio u njegovom liku kakvom ga je stvorio. Dakle, i da je to zapravo odgovor svima onima koji, evo, i on potvrda zapravo Allahovu dželešanu svojstva da je on odvijek, a da je sve drugo postalo na način da je Allah dželešanu stvorio od ljudi par od kojeg su svi ljudi, i tako isto učinjeno u životinjskim vrstama, dakle zreli par od kojih su svi od Adema i Have ljudi, a od različitih životinjskih vrsta, dakle ponovo uzvišeni Allah dželešanu stvorio po par. Dakle, ništa nije kao uzvišeni Allah dželešanuhu, jer je sve drugo mimo Allaha dželešanuhu postalo. Zbog toga mi kao muslimani vjerujemo u ovo Božje svojstvo muhalefetun il havadisi, da se Allah dželešanuhu razlikuje od svega stvorenog, ili da je sve stvoreno nije slično uzvišenom Allahu dželešanuhu.